Medijima se prva obratila Danka Radosavljević, lokalni koordinator kampanje za inkluzivno obrazovanje. Kampanja se je počela u februaru i završit će se krajem maja. Ona je proširena u sve grade, u 100 gradova Republike Srbije. Plan aktivnosti smo imali do sada koji smo uspešno realizovali. Koristim ovu priliku da najavim tribinu koja će se održati 6. aprila 2011. godine sa početkom u 17 časova. Teme tribine su zakonska regulativa, kako podučavati dete na različite načine s obzirom da imaju dodatne potrebe u obrazovanju, uloga interresorne komisije i primjeri obrazovne prakse. Ispred lokalne samouprave govorila je načelnica odjeljenja opštinske uprave zaduženog za društvene delatnosti Olivera Močević. Imajući u vidu dobru praksu koju imamo, znači mi ćemo se aktivno uključiti u sve segmente aktivnosti koje budu se odvijale na nivou realizacije ovog projekta. Rekla bih da lokalna samouprava je u skladu sa zakonom o osnovama sistema obrazovanja i podzakonskim aktima koji omogućavaju inkluzivno obrazovanje i dostupnost obrazovanja sve djece bez obzira da li se radi o djeci sa smetnjama u razvoju ili djeci iz marginalizovanih grupa, ispunila znači sve svoje obaveze. Škole su sve dostupne, sve škole sa teritorije opštine Inđija su dostupne svoj djeci koja imaju potrebu. Nadamo se da uz dobru koordinaciju svih organa i u lokalnoj samoupravi, komisije i svih lica koja se uopšte uključuju u odlučivanje o dodatnoj podršci, da će sve biti izvršeno onako kako smo i zamislili. Kako ova kampanja zahteva sveobuhvatne aktivnosti i Centar za socijalni rad ima svoju ulogu, saznajemo od direktorke Grozdane Radenković. Ovaj lokalni akcioni plan je deo projekta koje se sprovodi na nivou ovoj pokrajine, to je mreža gradova i opština za sve. Pored 10 gradova tu je ušla i opština Inđija i ona je deo tog osnovnog projekta koji se sprovodi u partnerstvu sa udruženjem Živjeti uspravno iz Novog Sada, podržan je i od pokrajinskog sekretarijata i od ostalih institucije na nivou pokrajine sa jednim osnovnim ciljem da se poveća pristupačnost okruženja za sve u svim gradovima i opštinama na području Vojvodine. Akcioni, u stvari članovi tima za pristupačnost, oni su prošli određenu obuku i od tih polaznika tog edukativnog seminara, u stvari to je bila jedna polazna osnova za formiranje tima koji je imao zadatak da uradi u stvari da izradi taj lokalni akcioni plan koji će kasnije biti i jedan deo našeg strateškog razvoja opštine Inđije koje se već počeo s izredom za period do 2020. godine. Borka Popović je direktor osnovne škole Jovan Popović. Govori o aktivnostima u ovoj školi, ali i ispred aktiva direktora škole. Kod nas je od 2009. godine i zakonski regulisano inkluzivno obrazovanje, a Ministarstvo prosvete je u sklopu projekta DILS dodeljuje grantove za obezbeđivanje zdravog i bezbednog okruženja za decu i mlade, za podizanje kvaliteta i dostupnosti obrazovanja za decu sa smetnjama u razvoju i invaliditetom, za integraciju romske dece u obrazovni sistem, za nabavku asistivne tehnologije i pomagala za inkluzivno obrazovanje i za škole iz seoskih sredina. Sve škole su imale priliku da
izrade projekte vezano za inkluzivno obrazovanje i škole naše opštine su to i učinile. Miroslava Milošević, kao roditelj deteta koje je deo ove inkluzivne priče, poručuje. Ja ću se kao roditelj osvrnuti na razvoj socijalnog umjesto medicinskog modela u pružanju podrške deci iz osjetljivih grupa, što podrazumeva ulogu roditelja kao jednako važnog partnera u školi sa svim svojim pravima i obavezama u procesu procjene i obezbeđivanja dodatne podrške. Da bi mogli očekivati puno učešće roditelja kao važnog dela podrške, potrebno je razviti sistem informisanja koji će biti prilagođen za sve roditelje i za svako dete. A ustanove sistema su obavezne da obezbede adekvatne i kvalitetne načine prenošenja informacija u pisanoj ili usmenoj formi. Zorica Petrović, pedagog sa višegodišnjim iskustvom u praksi inkluzivnog obrazovanja, ovom prilikom je objasnila ključne činioce ovog obrazovnog postupka. Suština tog individualnog plana jeste da i uopšte inkluzivnog obrazovanja, da pratimo svako dete prema njemu samom. Da ne postoji prosečno dete, da je prosek nešto apstraktno, a da je svako dete pojedinačno konkretno. I svako dete ima neki svoj razvoj, specifičan da kažem, koji je dobro pratiti individualno. Znači ove obuke i uopšte koncept inkluzivnog obrazovanja negde suštinski ima, kako bih rekla, jedan human aspekt i svetskih je razmera, u smislu da svako dete ima pravo na jednake šanse.